Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ćemo nastaviti našu seriju predavanja posvećenu vladavini prava u državama članicama Evropske unije i u samoj Evropskoj uniji na nekom opštem nivou. Sada se logično nadovezujemo tamo gde smo prošli put stali, govorili smo o vladavini prava u Bugarskoj, pa nekako uvek se Bugarska ne odvaja od Rumunije, da kažem tako. Neformalno, mislim, neformalno u smislu što su zajedno postale članice, što su susedi, što su vrlo slične po mnogim karakteristikama, pa zato se i ovo naše današnje predavanje nadovezuje na Bugarsku. Dakle, posebnost Rumunije, i samim tim ću tako i početi zapravo ovo predavanje, posebnost Rumunije je ista ona posebnost koja u segmentu vladavine prava je ista ona posebnost koja važi i za Bugarsku. Dakle, kada su ove dve države postale članice 2007. godine, za njih je osnovan poseban mehanizam saradnje i verifikacije koji bi trebalo da prati njihovo napredovanje u procesu dostizanja standarda u oblasti vladavine prava. Taj mehanizam je napravljen kao prelazna mera, budući da su ove dve države članice bile jedine dve države koje su bile apsolutno nepripremljene u ovom segmentu kada su postale članice. Pa samim tim, mehanizam je zamišljen na jedan neograničen period trajanja dok one ne budu ispunile te kriterijume koji se od njih zahtevaju. Dakle, taj mehanizam je zapravo jedna prelazna mera kojom se ovim državama olakšava nastavak, odnosno sprovođenje reforme pravosuđa i jačanje borbe protiv korupcije. Kažem, zamišljena je na neograničeno trajanje, ali ona se završava u onom trenutku kada pomenute dve države budu ispunile tražena referentna merila. Dakle, prošli put sam govorila o tome da se u okviru ovog mehanizma jednom godišnje donose nekakvi izveštaji o stanju vladavine prava u ovim dvema državama i videli smo, kada je reč o Bugarskoj, da prema tim izveštajima situacija u Bugarskoj ne deluje tako dramatično loše kako zapravo imamo uvide na osnovu naših kasnijih uvida, dakle, se potvrđuje nešto drugačija situacija, ali ti izveštaji, odnosno merila koja se odnose na Bugarsku, kažu da je situacija zadovoljavajuća. E sad, kad je reč o Rumuniji, tu je, verovali li ne, dosta drugačija situacija. Iako ovako laički posmatrano, nekako nam je uvek Bugarska sinonim za lošu situaciju, odnosno kad pomislimo na najlošije standarde vladavine prava, pomislimo na Bugarsku, a ovaj izveštaj, konkretno izveštaj nakon 10 godina od postojanja mehanizma za saradnju i verifikaciju, odnosno 10 godina nakon članstva, kaže da Rumunije je neophodno 12, znači govorimo o 2017. godini, kaže da je Rumunije neophodno 12 preporuka da ispuni kako bi zaokružila ovaj mehanizam, odnosno ispunila sva merila. Kažem, sećate se, sa Bugarskom nije bio toliki spisak merila, čak je za Bugarsku bilo rečeno da je konačno dostigla prethodne obaveze iz perioda od pristupanja, dakle, tako nekako je formulisala komisija. E sad, pored tih 12 ključnih preporuka koje su na desetogodišnjicu članstva objavljene u okviru mehanizma saradnje i verifikacije, usledili su događaji koji su, da kažemo, još dodatno pokvarili stanje vladavine prava u Rumuniji u narednom periodu, odnosno nakon 2017. pa sve do današnjih dana. Pa koji su ti konkretno događaji, reću nešto kasnije, ali je decembra 2018. godine komisija u sledećem izveštaju dodala još 8 preporuka. Dakle, konkretno za Rumuniju u okviru mehanizma saradnje i verifikacije postoji, još uvijek su aktualne, svih 20 preporuka, odnosno 20 nekakvih merila koje ona treba da ispuni. Kažem, koji su to događaji koji su, da kažem, doprineli kvarenju vladavine prava, kvarenju i onako nestabilnog sistema vladavine prava, prethodno nedovoljno dobro uspostavljenog? To su bili najpre, ovdje se konkretno misli na događaje, na proteste koje su organizovali rumunski građani, ali ne rumunski građani domoroci, da kažem, nego rumunska emigracija. Rumunija je jedna od država Evropske unije sa najvećim brojem emigranata u okviru Evropske unije. Dakle, 3,6 miliona rumunskih građana se nakon 90-ih i tokom 2000-ih i nakon članstva iselilo u ostale bogatije države Evropske unije.
veliki deo tih građana se vratio da bi podržao proteste protiv vlade koja je po mišljenju rumunskih građana nedovoljno se bori protiv korupcije. Dakle, u tom smislu ovaj događaj je važan što je, možemo da kažemo da je podigao svest rumunskih građana da protiv korupcije treba izaći. Na ulicu su bili masovni protesti, dakle nisu to bili protesti koji su bili kratkog daha i koji su bili relativno slabog odziva, ali to su ti događaji i neki od tih događaja koji su pokvarile vladavinu prava, ali nisu ovi događaji pokvarili vladavinu prava, nego je vlada nakon toga donela nekoliko spornih zakona u segmentu i borbe protiv korupcije i pravosudnog sistema i samim tim je zapravo krenuo taj, da kažem, sunovrat iole nestabilnog sistema vladavine prava u Rumuniji. Generalno govoreći, dakle, imajući u vidu ona četiri stuba o kojima svaki put govorim kada govorim o vladavini prava, situacija u Rumuniji je najbolja u trećem stubu u okviru medijskog pluralizma. Dakle, ako za neki stub možemo da kažemo, odnosno ako za neku državu možemo da kažemo da ima minimalne poteškoće u sektoru medija i medijskog pluralizma od ovih, da kažem, krhkih demokratija, onda je to Rumunija. Ali zato, videli ste i na osnovu onih pomenutih 20 preporuka, a ne, vidjet ćete i tokom ove današnje tribine, koliko je zapravo dramatična situacija u ostala tri stuba. Dakle, to što je vrlo je pozitivno, što je situacija u medijskom, na medijskom nebu Rumunije pozitivnija nego u okruženju, ali da vidimo šta su to problemi sa kojima se rumunska vladavina prava u Rumuniji suočava. Pa, napomenula sam malo pre da je 2018. godine započela ta serija izmena zakona o pravosudnom sistemu, koja se nastavila i tokom 2019. Ove izmene su doprinele tome da može da se kaže da je ugrožen njihov uticaj na nezavisnost sudstva. A više puta sam ponovila da je nezavisnost sudstva jedna od ključnih principa funkcionisanja vladavine prava. Na što se konkretno odnose ovi sporni zakoni, odnosno te sporne zakonodavne izmene? Njima se uređuje status sudija i državnih tužilaca, zatim organizacija pravosudnog sistema, kao i funkcionisanje Vrhovnog saveta sudstva. Te izmene su stupile na snagu, prve izmene su stupile na snagu avgusta 2018. Ali su one, i same izmene su u sebi nosile negativan uticaj na nezavisnost sudstva. A nakon njih su usledile ubrzo zatim nove izmene postojećih izmena koje su donete ne u vidu zakona, nego u vidu hitnih uredbi vlade. Zašto to napominjem? Zato što jedan od velikih problema sa kojima se Rumunija suočava je ogromno i prekomerno korišćenje tih hitnih uredbi, zašto će na kraju posvetiti celo jedno poglavlje, dakle u onom četvrtom delu, četvrtom stubu gde se govori o mehanizmima kontrole ravnoteže, baš na tu temu ćete nešto detaljnije čuti. Kažem, ove zakonodavne izmene su se odnosile na osnivanje odeljenja za istraživanje krivičnih dela koje su počinili u okviru pravosudnog sistema koje su počinili sudije i državni tužioci, odnosno u vezi sa sistemom građansko-pravne odgovornosti sudija i državnih tužilaca, kao i sa programima njihovog prevremenog penzionisanja, zatim njihovog načina stupanja u službu i imenovanja na visoke pozicije u okviru državnog tužilaštva. Vlada je izrazila spremnost, ovde konkretno govorimo o vladi koja je do prošle godine bila aktuelna. Samo jedna mala napomena, rumunski politički sistem karakteriše u poslednjih, od 2018. godine na ovamo, posebno nestabilnost u pogledu vlada, pa je tako ova trenutno aktuelna vlada izabrana 2020. godine, decembra meseca, a pre toga su bile promenjene još dve vlade od 2018. Dakle, jedna od ovih vlada je pala nakon ovih spornih zakona i u ovom periodu, kada je nastao ovaj izveštaj, dakle, o kojem ja sada govorim, bila je aktuelna vlada, manjinska vlada Ludovika Orbana. To je manjinska vlada, tako je nastala nakon rušenja
prethodne vlade koje je sprovela opozicija. Dakle, u tom stabilnom, a sve nakon spornih zakona i nakon one borbe protiv korupcije koja se zaustavila zapravo u tom trenutku. Dakle, samo ovo govorim uopšteno da biste imali utisak o tome koliko je zapravo politička situacija u Rumuniji, u rumunskom parlamentu i samo rumunskoj vladi dosta nestabilna gledajući iz pozicije ona kako bi trebalo da bude. Dakle, nijedna vlada nije dočekala svoj ne pun mandat, nego je svaka bila prekinuta na godinu, godinu i po dana. Dakle, to je jedna prilična nestabilnost koja ne ide u prilog čak ni o sprovođenju reformi u svim ovim oblastima koje spadaju u domen vladavine prava. Dakle, vlada koja je manjinska vlada koja je 2019. godine bila na snazi do, znači kažem, do decembra 2020. Manjinska vlada Ludovika Orbana je izrazila spremnost da razgovara sa pravosudnim telima i sa predstavnicima pravosudnih tela i političkih stranaka i da se sprovede dijalog na temu povlačenja spornih zakonskih odredbi. Međutim, trenutna politička situacija nije baš naklonjena, odnosno ne postoje uslovi za uspostavljanje i održavanje širokog konsenzusa i potrebne većine u parlamentu, uprkos svemu ovome o čemu sam malo pre govorila, dakle toj nestabilnosti. Izmene i dalje ostaju na snazi i to stvara nesigurnost za funkcionisanje celokupnog pravosudnog sistema, posebno u pogledu sudija, njihovog statusa, njihove nezavisnosti i karijere. Takođe, dakle, javna rasprava jeste sprovedena u Rumuniji i bilo je dosta javnih napada koji su dolazili i iz političkih redova, iz redova političkih partija, ali i iz redova medija. Međutim, napetosti te su se smanjile pod, kažem, tom vladom, sada već ne aktualnom, nego prethodnom vladom Ludovika Orbana. Kada govorimo o Vrhovnom savetu sudstva, jedna od izmena se odnosi i na njegovo funkcionisanje kao Vrhovnom pravosudnom organu. Vrhovni savet sudstva je reagovao na neke pritužbe u pogledu odbrane nezavisnosti sudstva, međutim, ukupna aktivnost ovog saveta je bila, možemo da kažemo, ograničena. Ono famozno odeljenje, zapravo, koje je podstaklo silne ove javnu raspravu i silne probleme, to je zapravo odeljenje koje i dalje se kritikuje jer i dalje postoji. Svrha tog odeljenja je da se, kao što sam rekla, bavi krivičnim gonjenjem krivičnih dela koje su počinili sudije i državni tužioci. Pitate se šta je sporno da postoji jedna takva institucija. Dakle, nije sporno da postoji jedna takva institucija, već Venecijanska komisija, koja inače procenjuje zakone koji se odnose na ustavna polja kao i na oblasti pravosuđa, je procenila da nije postojao dobar razlog za osnivanje ovakvog tela, jer je već postojalo prethodno telo koje se bavilo kažnjavanjem sudija i tužilaca. Dakle, nisu sudije i tužilaci nemoguće da budu bezgrešni, odnosno da se ne vodi postupak protiv njih, ali način, dakle, nije postojao pravi razlog da se osnuje odeljenje kao institucija za krivično gonjenje u tom smislu. I drugi razlog je koji ova institucija, negativan utjecaj koji ona nosi na efikasnost tužilaštva i na nezavisnost sudstva. Kažem, ovaj bivši ministar pravosuđa je započeo savjetovanje na temu da se raspusti konačno odeljenje, jer je prosto svima jasno da takva institucija ne može da opstane. Međutim, i da se vrati ono prethodni model, organizacijski model državnog tužilaštva koji je bio zadužen za gonjenje sudija i tužilaca. Međutim, pandemija je jedan faktor koji je otežao realizaciju ovog povlačenja zakona, odnosno raspuštanja odeljenja, a drugi je ona pomenuta nestabilna politička situacija. I iako nadležna tela donose izveštaje da je do septembra 2019. godine odeljenje prestalo sa praksom povlačenja žalbi i da se broj predmeta pokrenutih protiv sudija smanjio, i dalje postoji zabrinutost da se ova institucija može upotrebiti kao sredstvo za vršenje pritiska na sudije. Sa tim u vezi, rumunski sudovi su 2019. godine uputili Sudu pravde Evropske unije nekoliko zahteva za donošenjem
odluke o prethodnom pitanju u smislu, postavili su pitanje kakva je usklađenost osnivanja odeljenja sa evropskim pravom. Ti postupci su i dalje u toku, tako da nemam informacije nove da podelim sa vama, ali je važno da je zapravo uključen i Sud pravde u donošenje konačne odluke o potrebi, odnosno nepotrebi za postojanje, odnosno ustavnosti, neustavnosti, usklađenosti sa evropskim pravom kao vrhovnim nadređenim pravom u ovom smislu. Takođe, druga institucija, druga instanca koja se bavila problemima u vezi sa pravosudnim sistemom u Rumuniji jeste Evropski sud za ljudska prava. Evropski sud za ljudska prava je preispitao otpuštanje bivše glavne tužiteljke za borbu protiv korupcije tokom 2018. godine. Naime, ova tužiteljka je razrešena dužnosti, ali je Evropski sud za ljudska prava, to je onaj sud u Strasburgu, u okviru Saveta Evrope, da napravimo razliku odnosno na ovaj sud pravde, Evropski on je malo prepomenuti, utvrđeno je da je Rumunija kriva jer je za otpuštanje tužiteljke iz dva razloga, zato što je prekršila dva člana Evropske konvencije o ljudskim pravima. Prvi član koji je Rumunija prekršila jeste član 6, u kome se kaže da svako ima pravo na pošteno suđenje. Drugi član je član 10, koji dozvoljava slobodu izražavanja. U kom smislu, dakle, je prekršen član 6, Sud za ljudska prava je zaključio da tužiteljka nije mogla na sudu, na rumunskom sudu, efikasno da ospori razloge za svoju smenu. Dakle, zato nije imala pravo na pošteno suđenje. A u pogledu slobode izražavanja, Evropski sud za ljudska prava je naglasio da bi razrešenje državne tužiteljke moglo da ima odvraćajući uticaj, zato što bi moglo da odvrati druge tužioce i sudije od učestvovanja u javnoj raspravi o zakonodavnim reformama koje se odnose na sudstvo, odnosno pravosuđe. Dakle, a zašto je zapravo ovo pitanje pokrenuto? Zato što je izražena velika zabrinutost zbog toga što pravosudna inspekcija vrlo često je do tada, a i nakon toga, ali do tada pokretala disciplinske postupke protiv sudija i tužilaca koji su se javno oglašavali, dakle davali svoje stavove u javnosti po pitanju reforme sudstva. I to je, kao što smo videli, potpuno su slobodni da nastavljaju da izražavaju svoje stavove koje se odnose, bez obzira što su oni sudije, smeju da komentarišu ono što se odnosi na funkcionisanje sudstva i nezavisnost sudstva, na reforme koje su u tom segmentu. Dakle, s tim u vezi to je dozvoljeno i, kažem, Rumunija je kažnjena zbog kršenja ova dva člana, na ovom primjeru bivše državne tužiteljke za borbu protiv korupcije. Ono što je jedan od problema rumunskog pravosudnog sistema jeste još nedostatak ljudskih resursa. U kom smislu? U smislu da je krajem 2019. godine zabeleženo da je 20% položaja državnih tužilaca bilo neupražnjeno, upražnjeno u stvari, i 12% položaja sudija je bilo slobodno. Dakle, to je veliki procenat slobodnih radnih mesta u jednom ovako složenom pravosudnom sistemu. I ono što je posebno razlog za zabrinutost je što bi sudstvo moglo da ima, odnosno pravosudni sistem Rumunije, još manje broj ljudi na raspolaganju, zato što je na osnovu onih na početku pomenutih izmena za prevremeno funkcionisanje sudija i tužilaca, zapravo ti programi prevremeno penzionisanja za sudije viših sudova smanjit će, dakle, i ovaj iole mali broj kadra u oblasti pravosuđa. Takođe, taj manjak osoblja će uticati i na niže sudove, zato što je novim odredbama zakona produžen period stupanja na dužnost, odnosno obuke, period osposobljavanja ovih sudija i tužilaca za buduće funkcije. A drugi problem je što je zbog pandemije odloženo zapošljavanje. Dakle, Rumunija se suočava i suočavaće se, dakle, i dalje sa velikim problemom nedostatka ljudi zapravo u pravosudnom sistemu. Mada vidjet ćemo da je to ne predstavlja problem da bude pravosuđe daleko efikasnije nego što je naše domaće pravosuđe, ali uskoro i o tome. Sada još malo reći o funkcionisanju pravosudnog sistema.
2017. godine je osnovana posebna jedna institucija koja se zove Strateška pravosudna uprava, koja je zadužena da reši glavna strateška pitanja u oblasti pravosudnog funkcionisanja pravosudnog sistema. Naravno, pretpostavljate da je ta institucija zamišljena da bude glavni pokretač reforme pravosudnog sistema i da bude odgovorna za sprovođenje akcionog plana koji prati strategiju za razvoj sudstva do 2020. godine. Međutim, kao što obično biva, uprava jeste uspostavljena, ali nije operativna, a akcioni plan se i dalje ne sprovodi. Tako da, to je bio jedan dobar pokušaj koji, naravno, ne znači da neće biti realizovan u budućnosti, ali za sada je samo mrtvo slovo na papiru. Pandemija je zatekla Rumuniju u jednom prilično dobrom stanju u smislu digitalizacije. Dakle, mada ima i naravno mesta za napredak. Za većinu sudova rumunskih sudova je moguće poslati poziv putem interneta i pratiti faze postupka putem interneta. Jedino neke, problem je što nisu sve presude online, nego samo neke. Takođe, nastoji se da se poboljša sistem vođenja predmeta. Ali ono što sam malo pre napomenula je to da je pravosudni sistem Rumunije dosta efikasan, efikasno upravlja predmetima. Šta to znači? Znači da se trajanje postupka u okviru trgovinskih i građanskih prvostepenih postupaka smanjilo u odnosu na 2017. godinu, za upravne postupke negde je nešto isto trajanje. Isto je trajanje postupaka tokom godina. Međutim, ono što je vrlo važno naglasiti ako ćemo praviti poređenje sa državom Srbijom jeste da je stopa rešavanja predmeta iznad 100%. Dakle, svi predmeti koji dođu do sudova se reše. Nema zaostalih predmeta. Dakle, to je nešto što nama zvuči, da kažem, neverovatno iz pozicije države koja ima nekoliko stotina hiljada zaostalih predmeta. Dakle, i u sistemu u kome postoje ogromni nedostaci, dakle, u okviru pravosuđa, može da se dogodi i čak, da kažem, postoji i manjak ovih ljudi zaposlenih u okviru pravosudnog sistema, može da se desi da efikasnost bude 100%. Dakle, eto, ne znam u čemu je trik, ali evo vidimo da to može da se desi u našem neposrednom susjedstvu sa sličnim problemima, dakle, suočenih u oblasti pravosuđa i u oblasti vladavine prava. Trajanje postupaka, dakle, je relativno kratko u svim domenima evropskog prava, osim u oblasti koja se odnosi na pranje novca. Međutim, zakonodavne, kao što sam rekla, izmene koje se odnose na ljudske resurse će možda ugroziti ovu efikasnost rumunskog pravosudnog sistema. Kada je reč o drugom stubu ili ti borbi protiv korupcije, videli smo da je to da ta tema izazvala velike političke potrese na rumunskoj sceni. I naravno, pretpostavljate da i Rumunija ima i zakonodavni i institucionalni okvir za borbu protiv korupcije. U toku je trenutno primjena nacionalne strategije za borbu protiv korupcije, koja se završila, dakle, sa prošlom godinom. Postoji posebno antikorupcijsko državno tužilaštvo, postoji nacionalna uprava za borbu protiv korupcije koja je nadležna za predmete korupcije na visokom i srednjem nivou, dok postoji takođe kancelarija državnog tužioca koja istražuje sve druge slučajeve korupcije. Dakle, one, da kažemo, korupcije na najnižem nivou. Takođe, u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova postoji posebna uprava za borbu protiv korupcije koja je nadležna za pitanje integriteta i korupcije u pogledu osoblja koje je zaposleno u ministarstvu, uključujući i policiju. Kada je reč o institucijama koje deluju u borbi protiv korupcije, Rumunska agencija za borbu protiv korupcije zove se Nacionalna agencija za integritet, dakle, nema u svom nazivu korupciju. Ona je odgovorna za praćenje i proveru imovine, sukoba interesa, nespojivosti interesa, uključujući za sve izabrane funkcionere. Pored ove agencije, odnosno pored ove institucije, postoji još jedna institucija koja se zove Nacionalna agencija za upravljanje zaplenjenom imovinom, koja je zadužena da osigura upravljanje zaplenjenom i oduzetom imovinom koja je stečena korupcijom. Dakle, tako izgleda taj sistem u okviru rumunski slučaj borbe protiv korupcije ima ove dve institucije, gde kod nas zapravo imamo samo jednu agenciju za borbu protiv korupcije.
Pomenula sam malo pre nacionalnu strategiju. Ova poslednja nacionalna strategija je predvidela dobrovoljno učešće velikog dela javne uprave. Sada govorimo o preventivnoj dimenziji, naravno, korupcije. Učestvovanje velikog dela javne uprave, zatim lokalne vlasti, preduzeće u državnom vlasništvu, organa krivičnog gonjenja, državnog tužilaštva, sudova i civilnog društva. Koji su alati ovim za prevenciju dostupni ovim akterima? Ti alati se zapravo temelje na planovima za sprečavanje korupcije koje svaka institucija pojedinačno donosi putem samoevaluacije i procene rizika. Dakle, koliko je ona zapravo, koliko je ta institucija sama ugrožena, odnosno koliko je preti opasnost od korupcije, na osnovu toga se naprave planovi kao efikasni alati, alati za prevenciju, odnosno sprečavanje korupcije. Naravno, oni događaji koji su usledili nakon 2017. godine su dosta uticali na, da kažemo, usporavanje borbe protiv korupcije, zato što je pre 2013. i 2017. godine, dakle do tih promjena, su bili dobri rezultati institucija uključenih u istragu krivičnih postupaka i odlučivanja u korupciji na visokom i srednjem nivou. Međutim, imamo situaciju da je u razdoblju 2017. i 2019. efikasnost u borbi protiv korupcije opala. I prosto rokovi koje je rumunska vlada još 2016. postavila nisu se poštovali. Ova prethodna vlada, kažem, vlada, manjinska vlada Ludovika Orbana je nekako dala novi podstrek za sprovođenje nacionalne strategije, ali to nije bilo dovoljno jer se već dosta kasnilo u prethodnom periodu od 16. do 19. godine. Iako, da kažemo, što se tiče ove korupcije na visokom i srednjem nivou, tokom 2018. i 2019. godine je zabeležen obrazac pritiska na ključne institucije za borbu protiv korupcije, kako to se navodi u izveštajima u okviru mehanizma saradnje i verifikacije. Kažem, izgledalo je da se situacija i tokom 2020. godine popravila u ovom segmentu za vreme prethodne vlade, zato što je nekako se stekao utisak da se smanjio politički pritisak, zato što su imenovani stabilni upravljački timovi. Međutim, može se kaže da i dalje postoji nesigurnost u pogledu tekućih istraga i u suđenjima, u predmetima korupcije na visokom nivou. Ali videli smo da je to takva situacija kada je reč o korupciji na visokom nivou gotovo preslikana u mnogim državama, čak i daleko sa razvijenijom vladavinom prava, ne samo za ove glavne dežurne krivce, kada govorimo o Evropskoj uniji. Ono što je posebno interesantno jeste da postoji neizvesnost u pogledu ovog represivnog dela, odnosno sprovođenja zakona kojim se realizuje ta represivna dimenzija borbe protiv korupcije. A to su zakoni koji imaju veze sa krivičnim zakonima, zakona o krivičnom postupku i samog zakona o borbi protiv korupcije. Šta je problem sa tim zakonima? Problem je što su oni doneti 2018. godine, kada su silne one izmene koje su pogoršale stanje u oblasti vladavine prava stupile na snagu. Jedna od tih su bile i ove koje su odnosile na krivični postupak. Zatim, 2019. godine su pokušali da izmene ta tri zakona. Međutim, zakoni su u julu 2019. proglašeni neustavnim i nisu ni stupili na snagu. Tako da, neizvjesnost je upravo zbog toga što čak one prethodne izmene koje su bile loše nisu stupile na snagu, usledile su nove izmene koje su trebale da budu bolje, ali su zapravo proglašene neustavnim, pa onda imamo jedan vakum zapravo gde situacija, možemo da kažemo, da stagnira borba protiv korupcije iz ovih razloga. Kada je reč o onoj agenciji koja se bori protiv korupcije, odnosno Nacionalnoj agenciji za integritet, možemo da kažemo da ona ostvaruje dobre rezultate, ali je njena efikasnost pod pritiskom zbog slabljenja zakonodavnog okvira i zbog smanjenja resursa. Ona je, kao što sam rekla, odgovorna za ispitivanje administrativnih sukoba interesa, nespojivosti interesa i neopravdanog bogatstva. Međutim, nekoliko zakonodavnih izmjena koje su stupile na snagu tokom 2019. godine su oslabile taj sistem nespojivosti, odnosno sukoba interesa, i agencija je morala da zaključi nekoliko tekućih istraga, a neki predmeti su
i poništeni na sudu zato što su ovi novi propisi bili dosta labaviji i mogli su, da kažemo, da se izvuku nekažnjeno oni koji su bili u problemu. Poslednje godine je uvedeni su posebni etički kodeksi i kodeksi ponašanja za poslanike u parlamentu i za članove vlade, uz naravno postojeće kodekse za javnu službu koji su već postojali. Efikasnost mehanizma za sprovođenje kodeksa ponašanja poslanika u parlamentu tek treba da se vidi, dakle to je tek počelo da se primenjuje. Takođe treba reći da je ona druga agencija koja se bavi zapaljenom imovinom, upravljanje zapaljenom imovinom, je, da kažemo, dosta efikasna. Dakle, ono što jeste zapaljeno, ona efikasno upravlja tim postupcima, ali, kažem, videli smo da je problem sa labavim ovim propisima koji su, naravno, i sa ovim krivičnim zakonom, tako da ova agencija je efikasna onoliko koliko joj okolnosti dozvoljavaju. Rumunija od 2004. godine ima zakon o zaštiti uzbunjevača, dakle, možemo da kažemo da dugo postoji taj zakon, za razliku od, na primjer, naše države. Interesantno je da je tim zakonodavnim odredbama se osigurava zaštita onog koji prijavljuje korupciju, odnosno kršenje zakona i od javnih vlasti i od institucije i od drugih subjekata. Međutim, zakonodavstvo se ne odnosi na privatni sektor. Ono što smo, o čemu sam često govorila kada sam pričala o Srbiji, da je zakon o lobiranju konačno stupio na snagu i da je to jedna od pozitivnih strana, kako kaže GREKO komisija koja postoji u okviru Saveta Evrope. E pa, Rumunija nema zakon o lobiranju, već se ta oblast realizuje neobavezujućim pravom, tako što postoji posebno uspostavljeni dobrovoljni registar transparentnosti. Dakle, može da se organizuje proces lobiranja i bez zakona. Naravno, pitanje je da li to može da se primeni i na državu Srbiju, dakle da li je takva praksa primenjiva i na Srbiju, ali kažem, ne mora da postoji zakon o lobiranju, već može to na ovaj način da se uredi. Treći stub, odnosno medijski pluralizam, u kojem sam rekla da nema mnogo velikih poteškoća, ali naravno predstavit ću kako funkcioniše i neke od tih elementarnih, naravno nije baš savršen, ima nekakvih poteškoća manjih do duše. U Ustavu je sadržano naravno pravo na slobodu izražavanja i ono što se razlikuje i od Bugarske i od Srbije jeste da je u Ustavu se nalazi pravo na pristup informacijama od javnog značaja. Dakle, za razliku od drugih država, među kojima je i naša i Bugarska, koje imaju poseban zakon o pristupu informacijama od javnog značaja, Rumunija to pravo reguliše u samom Ustavu. Dakle, u Rumuniji je to regulisano Ustavom. Ono što je gotovo isto jeste da je zakon o audiovizualnim medijima utvrđuje sastav, misiju i misiju medijskog regulatornog tela, znači tela koje je zaduženo za medijsku scenu, i to pandan našem REM-u. Od njega se zahteva da osigura transparentnost, zatim funkcionisanje i finansiranje medija u audiovizualnom sektoru. To regulatorno telo se u slučaju Rumunije zove Nacionalno veće za audiovizualne medije. Ono je naravno samostalno i funkcioniše pod parlamentarnim nadzorom, kao što je i očekivano. Njegove odluke i mišljenja su dostupne na internet stranici, a sastoji se od 11 članova i to, dakle, ima svoje članove, predlaže Senat kao jedan dom parlamenta, zatim predsjednički dom kao drugi dom parlamenta, predsjednik Rumunije i vlada. Dakle, imamo jednaku, znači po tri člana, osim predsjednika Rumunije koji predlaže dva člana, ravnopravnu zastupljenost u smislu ko su predlagači članova ovog tela. I sa tim u vezi treba reći da je nezavisnost ovakvog jednog tela potpuno ocenjena niskim rizikom. Dakle, ne postoji opasnost po remećenje, na uticanje, da se utiče na ovaj organ, kao što je slučaj u nekim drugim državama, ne samo u našoj, da kažem. Međutim, ono što je problem sa ovim rumunskim regulatornim medijskim organom jeste što neki od članova nisu dovoljno kompetentni za posao za koji su izabrani. Ali, recimo, to je neki drugi problem. Dakle, ne postoji opasnost po
generalno loše funkcionisanje ovakvog jednog tela. Ono što je zajedničko, što kažem, su ipak nekakve poteškoće i za Rumuniju, jeste da je transparentnost vlasništva nad medijima nepotpuna. Državno oglašavanje je takođe zajedničko, se koristi kao metoda uplitanja države i to nam daje jedan visok rizik za medijski pluralizam. Iako je sloboda izražavanja zabeležena, odnosno zapisana u Ustavu, postoje neki problemi s tim u vezi na osnovu primene pravnog okvira. Kada pratimo situaciju sa medijskim pluralizmom u Rumuniji, navode se neke nedoslednosti u tumačenju zakona i težini sankcija koje se primenjuju prema novinarima u tom kontekstu za koje se kaže da krše slobodu izražavanja. Pa tako su kleveta i uvreda još 2014. godine dekriminalizovane nakon revizije krivičnog zakona. Rekla sam da je ovo pravo na pristup informacijama od jednog značaja sadržano u Ustavu. Međutim, postoje prepreke u primjeni ovog prava. Te prepreke zapravo su slične kao i u našem slučaju, a to je da odgovori često kasne ili da su nepotpuni. Međutim, ono što se razlikuje u odnosu na našu praksu jeste da u svim spornim predmetima koje se odnose na pitanja kao što su pristup novinarima, dokumentima i njihova upotreba, odnosno zaštita izvora, odluke se donose na sudu primenjujući praksu Evropskog suda za ljudska prava. Dakle, u tome se razlikuje ovaj segment pristupa informacijama, rešavanja problema pristupa informacijama od javnog značaja. Naravno, postoje i pretnje upućene rumunskim novinarima, ali su te pretnje daleko manje nego što smo mogli videti i nego što ćemo videti u slučajevima nekih drugih država koje će obrađivati. Pa tako je Savet Evrope, odnosno platforma koja se bavi zaštitom novinara i njihovom bezbednošću, tokom 2019. i 2020. godine zabeležila svega 4 upozorenja, dakle, koja se odnose na rumunske novinare. Dakle, ne kažem da je to dobro, ali prosto taj broj je daleko manji nego što je u mnogim drugim državama. Došli smo do 4. stuba. 4. stub, dakle, mehanizmi kontrole i ravnoteže. Počet ćemo odatle da je Rumunija predstavnička demokratska republika. Kao što sam rekla malo pre, njen parlament je dvodoman, sastoji se od senata i predstavničkog doma. Takođe, Ustavni sud je garant nadređenosti Ustava, odnosno on je odgovoran za usklađenost zakona sa Ustavom. Kako se zakoni donose? To je ono o čemu sam rekla da postoje zapravo velike poteškoće. Zakoni se donose kroz redovan zakonodavni postupak u parlamentu ili kroz hitne uredbe vlade. Kada se zakon donosi kroz redovan zakonodavni postupak, predviđeno je da nacrt akta moraju da podrže ona tela koja su odgovorna za primjenu tog zakona. Takođe, u okviru parlamenta postoji zakonodavno veće koje je jedno savjetodavno stručno telo koje daje mišljenje o predloženim nacrtima zakona. To je ono što je redovan zakonodavni postupak. Naravno, to su i javne konsultacije. Međutim, ono što su hitne uredbe vlade i koje su dosta raširene, to je ono što je problem rumunskog sistema. Ustav predviđa da vlada može da donosi hitne uredbe, ali u određenim i opravdanim hitnim slučajevima. Međutim, ti hitni slučajevi ne smeju da uključuju kategorije zakona kao što su ustavni zakoni ili zakoni kojima se utiče na neka temeljna prava. Dosta rumunskih vlada, onih malo pošto sam pomenula da su se stalno menjale, dakle veliki broj njih je koristio upravo hitne uredbe za donošenje zakona u mnogim područjima, a vrlo često su ta područja bila i izborni zakoni kao i područja koje su u vezi sa osnovnim pravima i to je zapravo ono što utiče na to da možemo da kažemo da postoji pravna nesigurnost, zatim da je princip podele vlasti ugrožen zato što vidimo da vlada ima prevagu i da koristi zapravo ono što nije dozvoljeno u prekomernoj količini. Za razliku od redovnog zakonodavnog postupka, u ovom slučaju ne postoji, kada se donose hitne uredbe, ne postoji obaveza savjetovanja, ne postoji javne konsultacije, nije moguće sprovesti institucionalne provere. Iako javni pravobranilac može pred Ustavnim sudom da ospori upotrebu hitnih uredbi. Pa je tako,
ovaj problem došao dotle da je predsednik Rumunije sazvao referendum u maju 2019. godine na kome su građani podržali inicijativu, odnosno zabranu da se donose hitne uredbe u području pravosuđa. Dakle, to je, da kažemo, jedna od pobeda rumunskih građana u ovom segmentu osvešćivanja značaja vladavine prava. Kada je reč o kontekstu pandemije, naravno parlament je proglasio, u saglasnost parlamenta je proglasio predsednik vanredno stanje. E sad, ono što je interesantno jeste da je odluka o finansijskim kaznama u slučaju nepoštovanja karantina doneta kao hitna uredba, a ne kao zakon, a pošto se naravno takvom jednom odredbom gde se građanima propisuje kazna, utiče na temeljna prava, Ustavni sud je proglasio ovakvu odredbu nezakonitom. Dakle, sve dok se ne donese kroz zakon, tako nešto nije moglo da se... Takva odluka je oborena na Rumunskom ustavnom sudu prošle godine. Ono što je, da kažem, paradoks jeste da vrlo često se te zakonodavne izmene dešavaju tako da su kontradiktorne jedne sa drugom. Dakle, zakonodavno veće, onaj organ koji funkcioniše u okviru parlamenta, često koristi to svoje pravo da ukaže na kontradiktornost nekog nacrta zakona. Međutim, takođe drugi problem je što veliki broj, a povezan je s ovim prvim segmentom, veliki broj zakona koje donosi parlament se na kraju proglašavaju neustavnim. Dakle, upravo zbog toga što su kontradiktorni i zato što se ne ispoštuju do kraja određene procedure. Naravno, i lokalna tela na koje se zakoni odnose ne primenjuju dovoljno javne rasprave, odnosno te javne konsultacije i često kažu iz razloga hitnosti ili razloga nacionalne bezbednosti ograničavaju transparentnost. Dakle, to je jedan dodatni negativan uticaj na taj proces donošenja zakona. I na kraju, rekli smo da postoje neke institucije koje u okviru ovog poslednjeg stuba koje kontrolišu sprovođenje ljudskih prava. Konkretno u slučaju Rumunije nemamo neke poznate institucije o kojima smo već govorili. Dakle, nemamo formalnog ombudsmana i nemamo poverenika za ravnopravnost, na primjer. Međutim, imamo Rumunski institut za ljudska prava. To je neakreditovani pridruženi član Evropske mreže nacionalnih institucija za zaštitu ljudskih prava. I 2020. godine je konačno ona postala nadležna da daje mišljenje o nacrtima zakona koji su u vezi sa ljudskim pravima. Rekla sam da ne postoji ombudsman u Rumuniji u tom obliku, ali postoji javni pravobranilac. On je ovlašćen da brani prava i slobode pojedinaca u njihovim odnosima sa javnim institucijama. I naravno, to je isto jedno autonomno i nezavisno telo kao što bi trebalo da bude i ombudsman. Njegova ovlašćenja uključuju i upućivanje zakona i uredbi vlade Ustavnom sudu na ex post ocenu ustavnosti. Na kraju završit ću civilnim društvom, kao i svaki put, kao posljednjim elementom u okviru ovog četvrtog stuba mehanizama kontrole i ravnoteže. Civilno društvo je vrlo aktivno u tom procesu branjenja vladavine prava. Iako je bilo nekih pokušaja da se ograniče aktivnosti nevladinih organizacija, neuspešnih, takođe možemo primetiti veliku uključenost, snažnu uključenost civilnog društva u borbi protiv korupcije, a u onom kritičnom periodu 2017. i 2019. godine upravo je civilno društvo bilo to koje je aktivno kritikovalo te kontroverzne reforme koje su se sprovodile i pružilo podršku vladavini prava. Kažem, bilo je nekoliko pokušaja uplitanja u aktivnosti nevladinih organizacija, ali je jednom zajedničkom akcijom celokupnog civilnog društva to sprečeno. Ovim završavam, dakle, temu vladavine prava u Rumuniji i zbog interesovanja koje su gledaoci izrazili, produžavam svoju posvećenost vladavini prava i obradit ću još neke države, dakle, bit će Mađarska, Poljska i Hrvatska, ne znam tačno kojim redom, ali recimo za sada to su još te tri države. Hvala vam.